Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal Obavesti me. 40 lovaca, dobro ste čuli, 40 borbenih aviona. Ako se ostvari ono što je danas najavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, Srbija ulazi u potpuno novu fazu razvoja svog ratnog vazduhoplovstva, u razmere koje ova država u savremenom periodu praktično nije imala. I upravo od aviona treba početi ovu priču, jer je Vučić u Kuršumliji izneo broj koji će sasvim sigurno izazvati mnogo pitanja i u Srbiji i u regionu. Dakle, u izjavi koju prenose B92 i Tanjug, nije precizirao tačan sastav buduće flote od 40 lovaca. Dakle, ne bi bilo korektno tvrditi da je svih 40 već ugovoreno ili da se zna tačno koji će modeli učiniti taj broj. Ono što znamo jeste da Srbija danas raspolaže modernizovanim avionima MiG-29, dok je ugovorena nabavka 12 francuskih višenamjenskih borbenih aviona Rafale. Javne evidencije navode oko 11 MiG-29 u službi i 12 naručenih Rafala F4. A Rafal nije bilo kakav avion. Međutim, današnja Vučićeva cifra od 40 lovaca ide mnogo dalje od tih 12 Rafala. I upravo je to možda najvažnije neodgovoreno pitanje posle njegovog obraćanja šta još Srbija planira. Jer ako predsjednik države govori o floti od 40 lovaca, onda govorimo o ambiciji koja prevazilazi jednu eskadrilu Rafala. Da li se računaju postojeći MiG-29, modernizovani domaći avioni i buduće dodatne nabavke, ili država planira još jedan veliki posao posle Rafala, to iz današnje izjave ne možemo pouzdano zaključiti. Ljudi, ali sama cifra je ogromna u odnosu na stanje od pre nešto više od jedne decenije. Vučić je upravo na tome insistirao. On je novinarima u Kuršumliji rekao da se dobro sjeća perioda kada je bio ministar odbrane i kada je, kako tvrdi, za aeromiting postojao samo jedan lovac sposoban da poleti. Jedan. Danas predsjednik Srbije govori o 40 i zato je čitavu priču predstavio kao simbol promjene vojske Srbije. Vučić se posebno osvrnuo na stare avione MiG-21. Upotrijebio je izuzetno težak izraz, nazvavši ih praktično mrtvačkim kovčezima, uz podsjećanje da su srpski piloti tim avionima morali da brane zemlju i 1999. godine. Njegova poruka je jasna. Period u kojem je Srbija održavala vazduhoplovstvo sa veoma ograničenim resursima, prema njegovom viđenju, treba da ostane iza nas. A onda je dodao još jednu veoma važnu rečenicu. Nije govorio samo o avionima. Rekao je da ne želi ni da počinje priču o raketnim sistemima, višecevnim bacačima raketa i svemu drugom što će javnost, kako kaže, uskoro moći da vidi. I samo nekoliko minuta kasnije dobili smo odgovor na što je između ostalog mislio. Puls. Izraelski raketni artiljerijski sistem o kojem se prethodnih mjeseci mnogo govorilo, sada bi trebalo prvi put javno da pokaže šta može. Vučić je najavio veliku vojnu vežbu na Pešterskoj visoravni za otprilike 20 dana, a upravo tamo bi vojska Srbije prvi put trebalo da dejstvuje sistemom Puls, nabavljenim od Izraela. Predsjednik Srbije otišao i korak dalje i izneo veoma snažnu ocenu. Prema njegovim rečima, Puls je najbolji od američkog Hajmarsa. Vučić tvrdi da sistem može da gađa ciljeve udaljene stotinama kilometara i da ostvaruje preciznost od oko 5 metara. Nema promašaja sa sistemom Puls, poručuje Vučić. To je njegova tvrdnja i tako je treba i predstaviti. Još važnije, Vučić je Puls opisao kao trenutno najveću artiljerijsku prednost Srbije u odnosu na konkurenciju. Dakle, za samo nekoliko minuta obraćanja dobili smo 3 veoma ozbiljne vojne najave. Buduću flotu od 40 lovaca, prvo dejstvo izraelskog Pulsa na Pešteru i početak proizvodnje nove generacije dronova u Srbiji, a upravo priča o dronovima možda pokazuje u kom smeru Beograd želi da razvija vojsku, jer savremeni ratovi su potpuno promenili način na koji se razmišlja o naoružanju. Nije više dovoljno imati samo tank, avion ili klasičnu artiljeriju. Iznad bojišta gotovo neprestano se nalaze bespilotne letjelice. Jedne izviđaju, druge navode vatru, treće neposredno napadaju cilj, četvrte pokušavaju da pronađu protivničku artiljeriju, komandomesto ili logistiku. I Srbija očigledno želi da značajan deo takvih sredstava proizvodi sama.
Vučić je danas najavio da bi za svega 20 dana u blizini Beograda trebalo da počne proizvodnja, kako je rekao, nekih od najmodernijih dronova u svetu. Lokaciju je povezao sa područjem opštine Čukarica, a onda je iznio i cenu, oko 30.000 evra po letelici. Vučić je napravio jasnu razliku između tih budućih dronova i jeftinijih bespilotnih sistema koje Vojska Srbija već posjeduje. Pomenuo je konkretno Komarac 1 i Komarac 2. Prema njegovim rečima, Vojska Srbije već raspolaže tim sistemima, ali budući dronovi iz proizvodnje kod Beograda bit će sasvim druga kategorija. Riječ je o ozbiljnoj sili, rekao je Vučić kako prenosi vijesti, pozivajući se na Betu. I sada se polako sklapa mnogo veća slika. Na jednoj strani Rafali, na drugoj postojeći MiG-29, zatim Puls, pa domaći dronovi, Komarac 1, Komarac 2, onda Lazar, Miloš, Miloš 2, Pasars i u sve to širenje kapaciteta domaće namenske industrije. Zato današnje Vučićevo obraćanje nije bilo samo priča o kupovini nekoliko novih aviona. Ako njegove najave stavimo jednu pored druge, vidi se pokušaj izgradnje mnogo šireg sistema, od vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane preko dalekometne raketne artiljerije do bespilotnih sistema i oklopnih vozila, a centar današnje priče bio je upravo Kuršumlijski kraj. Vučić je obilazio novi pogon fabrike složenih borbenih sistema, ali i pogon Jumka u Rači kod Kuršumlije. I tu je najavio još jednu promjenu. Poslovi koji su do sada obavljani u Velikoj Plani trebalo bi delom da budu prebačeni u Kuršumliju. Predsjednik je konkretno pomenuo sisteme Miloš 1 i Miloš 2, oklopno vozilo Lazar, elemente za Pasars, šasije i različite delove opreme. Njegova ideja je, prema onome što je danas rekao, da se proizvodnja rasporedi tako da Velika Plana dobije prostor za druge sisteme, dok Kuršumlija preuzima deo postojećih poslova. Vučić je posebno pohvalio zaposlene u Kuršumliji. Rekao je da rade veoma vredno i da su prema njegovoj ocjeni ostvarili čak bolje rezultate od fabrike u Velikoj Plani, a onda je vojnu priču povezao sa ekonomskom. Njegova poruka bila je da naoružanje nije samo pitanje vojske, već i pitanje radnih mesta, fabrika, plata i državnog budžeta. Nije ovo od Svetog Petra došlo, rekao je Vučić. Drugim rečima, njegova tvrdnja je da iza jačanja vojske mora da postoji ekonomija sposobna da sve to plati, jer kupiti Rafal je jedna stvar, održavati Rafal godinama je druga, kupiti raketni sistem je jedna stvar, obezbediti rakete, obuku posada, logistiku, rezervne delove i infrastrukturu je druga. Napraviti dron je jedno, napraviti 1000 dronova i imati industriju koja može stalno da ih proizvodi nešto je sasvim drugo. I upravo se tu nalazi najvažnije pitanje za naredne godine. Može li Srbija istovremeno da finansira ovakav tempo modernizacije i da razvija domaću industriju koja će smanjiti zavisnost od uvoza? Vučić tvrdi da može. I danas je upravo to pokušao da pokaže u Kuršumliji. Međutim, dok govori o jačanju vojske, predsjednik Srbije istovremeno šalje veoma oštre političke poruke prema zapadu zbog situacije na Kosovu i Metohiji. Najavio je da će već večeras pisati generalnom sekretaru NATO-a Marku Ruteu. Tema glavni most na Ibru i u Kosovskoj Mitrovici. Vučić kaže da će od Rutea tražiti da se most ne otvara. Onoliko koliko možemo da se borimo, borimo se, rekao je predsjednik Srbije. I ovdje ton njegovog obraćanja postaje znatno oštriji. Vučić tvrdi da su Srbi na Kosovu izloženi pritiscima i optužuje ne samo premijera Kosova, Aljbina Kurtija, već i njegove zapadne pomagače. Predsjednik Srbije smatra da se na Srbe vrši pritisak hapšenjima, optužbama i drugim postupcima, a posebno je kritikovao odnos prema otvaranju mosta na Ibru. Nije poštedeo ni KFOR. Govoreći veoma oštro, Vučić je optužio komandanta KFOR-a i predstavnike međunarodne zajednice da se, kako kaže, prave da ne vide šta se događa. Bez obzira na to da li se neko slaže sa Vučićevom interpretacijom ili ne, politička poruka je važna. Beograd će pitanje mosta pokušati da podigne direktno na nivo generalnog sekretara NATO pakta. Dakle, istog dana, kada govori o 40 lovaca, dalekometnom Pulsu i novim dronovima, Vučić najavljuje direktno obraćanje Marku Ruteu zbog Kosovske Mitrovice. To čitavoj priči daje dodatnu političku težinu, ali nije Kosovo bilo
jedina politička tema. Vučić se dotakao i predstojećih izbora u Srbiji. Njegova poruka je bila vrlo direktna. Izbori će prema njegovom predstavljanju političke scene biti sukob dve opcije. Na jednoj strani lista Ujedinjena Srbija, na drugoj strani svi ostali koje Vučić povezuje sa takozvanim blokaderskim političkim blokom. Predsjednik tvrdi da će glas za bilo koju drugu listu praktično značiti glas za njegove političke protivnike. To je naravno politička ocjena Aleksandra Vučića, a ne neutralna činjenica, ali pokazuje kako Vučić već postavlja okvir buduće kampanje. Još zanimljivija izjava stigla je tokom obilaska Jumka. Vučić je govorio o radnicima, stalnom zaposlenju i osustvovanju sa posla, a zatim izgovorio rečenicu koja će verovatno imati poseban politički život. Budem li postao premijer Srbije? I potom najavio da bi ponovo menjao zakon o radu i pooštravao određene uslove. RT Balkan je upravo tu izjavu izdvojio u naslov, jer ona otvara sasvim novo pitanje. Da li Vučić već javno razmatra mogućnost da nakon predsjedničke funkcije ponovo preuzme izvršnu vlast kao predsjednik vlade Srbije? On danas nije objavio takvu kandidaturu, niti je rekao da će sigurno biti premijer, ali sama formulacija budem li postao premijer svakako će biti politička analiza. Vučić je tokom obilaska razgovarao i sa radnicima Jumka. Jedna radnica pitala ga je za povezivanje približno 3 godine radnog staža. Predsjednik je odgovorio da će pitanje osiguranja i povezivanja staža biti rešeno već sutra. Najavio je i nove narudžbine za Jumko i javno pozvao državne kompanije i institucije, između ostalih Poštu, Telekom i Srbija šume, da uniforme naručuju od domaćeg proizvođača. Posebno je zahvalio Republici Srpskoj zbog narudžbina iz Jumka. Tako se ponovo vraćamo na ono što je zapravo zajednička nit čitavog njegovog današnjeg nastupa. Državna industrija, vojska, domaća proizvodnja, nove tehnologije. I politička poruka da Srbija želi da bude sposobna da što više stvari proizvodi sama. Ali vratimo se na ono od čega smo počeli, jer će upravo ta brojka verovatno ostati najveći naslov dana. 40 lovaca. Ljudi, ako se ta Vučićeva najava realizuje, to bi predstavljalo veoma veliko povećanje borbene vazduhoplovne komponente Srbije. 12 Rafala je već poznat deo jednačine, Migovi također, ali do broja 40 i dalje nedostaje značajan broj aviona, zato danas ne treba izmišljati odgovor koji Vučić nije dao. Treba postaviti pitanje šta dolazi posle Rafala. Da li Srbija planira dodatnu eskadrilu? Da li će biti još Rafala? Da li se u tih 40 računaju i druge kategorije borbenih aviona i u kom roku Vučić očekuje da Srbija zaista dođe do tog broja? To su pitanja na koja ćemo tek morati da dobijemo odgovor, ali smjer je već prilično jasan. Srbija želi da snaži ratno vazduhoplovstvo, želi dalekometniju i precizniju artiljeriju, želi masovniju proizvodnju dronova, želi da povećava domaću proizvodnju oklopnih i raketnih sistema i želi da fabrike namenske industrije ne budu koncentrisane samo u nekoliko tradicionalnih centara, već da proizvodnja bude proširena i na mesta poput Kuršumlije. Dragi gledaoci, zato će naredni period pokazati šta tačno znači Vučićevi 40 lovaca. Hoće li Srbija zaista dobiti vazduhoplovnu flotu kakvu nije imala decenijama? Da li posle 12 Rafala dolazi nova velika nabavka? Koliko će novih dronova biti proizvedeno kod Beograda? I šta ćemo za 20 dana prvi put vidjeti na Pešteru? To su pitanja koja sada ostaju otvorena, ali današnja poruka iz Kuršumlije teško može biti jasnija. Srbija želi mnogo snažniju vojsku nego što imala pre 10 godina i Vučić tvrdi da najviši deo onoga što je najavio tek treba da vidimo. A vi mi napišite u komentarima šta je za Srbiju važnije, 40 lovaca, veliki broj domaćih dronova ili dalekometni raketni sistem poput Pulsa. I drugo, možda još važnije pitanje, ako Srbija zaista ide ka 40 lovaca, što mislite, koji avioni bi trebalo da popune broj koji nedostaje pored već naručenih Rafala i postojećih MiG-29?